Dobro vam večer i dobro mi došli, drage moje i dragi moji. Evo nas u još jednoj emisiji, one nastupaju. Kad sam ja prije nekih 30 godina ušla u svijet novinarstva, od svojih sam prvih urednika naučila da je sve priča. I ono što je bilo, i ono što je sada, i ono što će biti, sve je priča. A o nama i našoj vještini ovisi koliko ćemo tu priču učiniti zanimljivom i važnom drugim ljudima, onima koji će možda slučajno na nju naletjeti i imati neki poriv da je pročitaju. Danas pak možemo konstatirati da je pripovijedanje daleko otišlo izvan onih uobičajenih granica koje asociramo kao uspavljivanje djece ili čitanje knjiga kako bismo napisali školsku lektiru. Dakle, priče, pripovijedanje danas je ušlo u sve aspekte života i u mnoge profesije, od medija, kulture, povijesti pa do poduzetništva. Jedan primjer fantastično ispričane priče je nedavno otvoreni centar za posjetitelje Medvedgrad koji se nalazi na planini Medvednici, dakle iznad našeg glavnog grada Zagreba. Kroz multimedijalne muzejske izložbe teče priča o prirodnoj baštini Medvednice, teče priča o srednjovjekovnoj povijesti Medvedgrada, ali i samoga Zagreba. I sve to je zapravo kao korak u neku bajku, u neku začaranu šumu, u neke tajne. Dakle, nešto vrlo, vrlo zanimljivo što se isplati vidjeti. S nama je večeras majstorica u pričanju priča. Ona je sa svojim timom potpisala i jednu i tu priču o Medvedgradu, ali i niz na desetke drugih priča širom Hrvatske. Riječ je o baštinskim pričama, o načinu interpretacije baštine koju smo naslijedili. I ja s veseljem večeras pozdravljam Draganu Luciju Ratković-Ajdemir, interpretatoricu baštine, utemeljiteljicu tvrtke Muze koja se prva u Hrvatskoj počela time baviti i predsjednicu Nacionalne udruge za interpretaciju baštine Interpretirajmo Hrvatsku. Dragana, dobra ti večer i dobro mi došla. Dobra večer, draga Mladenka, i hvala na pozivu. Dakle, u ovom uvodu sam već rekla da su tvoje muze kroz sve te godine djelovanja, čini mi se da je već 16 godina iza vas, prošle puno projekata, napravile puno projekata, potpisale različite baštinske priče. Jel ti ovako sad iz rukava možeš nama reći, sjećaš li se uopće koliko si toga radila? Koliko ste toga radile? Puno. Puno. Puno smo toga radili, baš smo nedavno gledale da se radi o nekakvih stotinjak, ajmo to tako reći, projekata ili projektnih dokumenata. Manje je naravno realiziranih, ali ih ima baš ono baštinskih priča sigurno preko 50-ak. Da, pa to mi se čini jako puno. Mislim, Hrvatska je mala zemlja sa bogatom baštinom i zapravo s obzirom da radite samo 16 godina, 50-ak realiziranih projekata, mislim da je to razlog za zadovoljstvo, jel da? Je, uistinu je. Baš kad se to tako stavi, kad se pokažu te brojke, onda stvarno nekako da. Smo ponosni. Dobro, a što uopće znači baviti se interpretacijom baštine? Što je to? Interpretacija baštine je zapravo nekakav oblik neformalnog učenja. To je kao prvo. Znači, radi se o tome da učimo na neformalan način o baštini, ali je zapravo ključ u interpretaciji baštine to da smo mi kao interpretatori na neki način facilitatori, da pripremamo teren da se ljudi dublje povežu s baštinom. Znači, da ljudima da se povežu, da sami na neki način istražuju i donose određene zaključke. Ali interpretacija baštine u tom smislu nije samo činjenična, nikako, nego se ona jednako obraća i srcu i umu, ali i tijelu posjetitelja, jer mi, zna se da, a posebno u radu s djecom to znademo, da djeca uče sa cijelom sobom ili da, cijelim sa sobom. Sa svojom osobnosti i tijelom, tako i glavom je, i dušom. Tako da. Je. I posebno je tu važan taj zapravo nekakav emocionalni aspekt povezivanja sa baštinom i da se zapravo polazi na neki način od interesa ljudi. Jer ako mi pričamo neku baštinsku priču kroz jezik struke i ljudi koji se bave profesionalnim istraživanjem određenih fenomena baštine, to jednostavno prosječan čovjek neće razumjeti, a i u interpretaciji baštine se zna da sve zapravo što kreiramo od tekstova, od svih sadržaja, zapravo to treba kreirati kao da se obraćamo 13-godišnjem djetetu. Da. Evo, prije nekoliko dana, rekla bih, to je još svježe, ljudima otvoren je ovaj spomenuti centar za posjetitelje Medvedgrad, pa bih voljela pitati kakvu ste priču vi iz muza htjele ispričati o Medvedgradu.
Našim gledateljima i gledateljicama evo želim reći i to da ćemo imati jedan video prilog, pa će se u 40 minuta i oni u 40 sekundi i oni moći zapravo prošetati kroz taj prostor, a ti nam evo reci zapravo kako ste pronašli tu priču koju pričate gore. Pa osnovna zapravo stvar je da smo mi uopće došli do tog posla u Medvedgradu zato što smo radile na jednom velikom projektu zapravo postavljanje interpretacijskih centara ili centara za posjetitelje u zaštićenim područjima Republike Hrvatske. I to je projekt koji je započeo još 2012. I trajao do 2015. godine kada smo zapravo radili tu dokumentaciju. Dokumentacija je kao nešto slično arhitekturi, ali ima malo drugačije konotacije i u praktičnom smislu se razlikuje, ali je nekakav koncept, idejno rješenje i onda jedna vrlo kompleksna izvedbena dokumentacija. Tada je i Park prirode Medvednica bio u toj mreži javnih ustanova koji štite zaštićena područja i koji upravljaju zaštićenim područjima i onda smo i već je odluka bila da upravo novi i zapravo ne samo novi, nego jedini novi, jel? Po prvi puta interpretacija baštine cijelog zaštićenog područja u kojeg spada i sama utvrda Medvedgrad bude upravo na Medvedgradu. I to je zahtjevno, upravo zato što je evidentno da Medvedgrad je nacionalno kulturno dobro, materijalno kulturno dobro i da ima jednu svoju priču, a da mi zapravo smo angažirane da ispričamo priču o prirodnoj baštini. Jel? I u tom smislu zapravo kreće onda to nekako holističko sagledavanje gdje ćemo mi naći da poveznicu između tog srednjovjekovnog i bremenitog baštinskog lokaliteta koji ima jako puno u sebi slojeva i različitih mogućnosti pogleda na Medvedgrad sa zapravo našim projektnim zadatkom da interpretiramo prirodu Medvednice, ali da govorimo i o zaštićenim područjima i prirodnim vrijednostima. I to je jedan vrlo kompleksan zadatak na početku, jer je naravno uvijek jednostavnije kad nemate takve izazove, ali su ti izazovi uvijek i najljepši. I u tom smislu je zapravo krenulo se iz toga da taj srednjovjekovni duh mjesta koji Medvedgrad ima bude jedna optika kroz koju ćemo onda i prezentirati i posjetitelje pozvati da upoznaje i prirodne aspekte Medvednice. A taj jedan kreativni proces, kad preuzmete projekt i krenete od nulte točke i kad se priča razvija, kako zapravo to traje? Je li to podrazumijeva, ne znam, istraživanje arhiva, istraživanje nekakve povijesne građe koja skriva priče za koje ljudi nisu čuli, a mogle bi im biti zanimljive i mogle bi im na zanimljiv način dočarati i život u srednjem vijeku, a na koncu konca i otvoriti nekakav pogled na prirodu koju Medvedgrad okružuje? Apsolutno. Se radi i o jednom istraživačkom dijelu posla. Međutim, mi kao tim smo prvenstveno interpretatorice baštine i muzeologinje, iako većina nas je završila i povijest umjetnosti ili etnologiju ili antropologiju, dakle humanističke znanosti. Međutim, mi ne možemo biti stručne za sve te projekte u kojima smo radile, nego u naš tim uvijek uključujemo i stvarno istraživače, tako da su svi materijali i svi tekstovi ili sve činjenice koje mi interpretiramo su znanstveno valorizirane. Jel? I tako da smo iza Medvedgrada imali to sa strane povjesničara i isto tako sa strane biologa, geologa i svih onih specijalista čije teme ili čije su činjenice bile važne da to sve što pričamo ima znanstvenu utemeljenost. Međutim, od čega smo krenuli? Krenuli smo upravo od tog nekakvog osjećaja samog duha mjesta i krenuli smo najprije od Južne kule. I jednostavno nam je bilo to da inače u tom procesu kada radimo mi smo zadužene za narativ. Znači zadužene smo za to da izaberemo načine na koji ćemo te priče ispričati i predlažemo određene, ajmo to tako reći, dizajnerske projektne zadatke. Ali onda je u naš proces uključen jako puno veliki broj dizajnera i produkt dizajna i grafičkog dizajna, jel, i tak dalje. Maketara. To je tek u razvoju sadržaja, ali mi to predvidjeti moramo već u toj fazi. Jel? I tu nam je bilo prvo, mislim, da je nekakav horor vakui, odnosno taj nekakav srednjovjekovna potreba da
u likovnom smislu ispunjava prostor, bila naravno neka tema vodilja. Mi se tu ne referiramo na nešto što smo našli u Medvedgradu. Dakle, tu imamo potpunu slobodu i ono što je jako važno, Južna kula je dobila novu funkciju, znači funkciju da bude izložbeni prostor, i sve to što smo mi u toj izložbi tamo stavili je isto tako se može iz nje maknuti. Znači, mi nismo ni na koji način intervenirali u sami prostor baštine, nego smo tu onda kreirali te priče koje... I mislim da u samoj Južnoj kuli je baš dominantna ta fantastična ilustracija našeg, ja mislim, meni danas u Hrvatskoj jednog od naših stvarno najboljih ilustratora Tomislava Tomića, gdje su te 15 metara visoke bukove šume koje su između ostalog i najveće stanište na našoj planini, na našoj Zagrebačkoj gori, zapravo stvorile taj jedan čaroban svijet od koje kreće cijela priča. Zapravo interpretacija baštine je između ostalog kreiranje doživljaja. Da. Neko ko danas dođe na Medvedgrad i odluči proći kroz ta tri izložbena postava koji se zovu, dakle, Začarana šuma, Začarana povijest i Tajne drevne planine, dakle, kao naslovi nekog romana ili nekih romana u nastavcima, taj može očekivati da će uistinu sa svim svojim osjetilima doživjeti prostor, doživjeti povijest, doživjeti neke priče. Tako je. Upravo se o tome radi da kao što sam i na početku rekla, interpretacija baštine polazi od činjenica. Znači, interpretacija baštine nije disciplina koja izmišlja. Znači, to nije pisanje nekih novih priča zato što se nama neke priče sviđaju, nego polaze od činjenica. Međutim, se o svakom fenomenu o kom želimo ili trebamo ili iz projektnog nekog zadatka nam je to zadatak ispričati, od svih tih činjenica zapravo izabiremo one koje će potkrijepiti neku glavnu misao, glavnu vrijednost koju zapravo ta interpretacija baštine želi izazvati kod posjetitelja. Nama je svakako bila vrijednost ta da se povežu sa drevnošću tog samog prostora, ali i da se povežu zapravo sa čudesima prirodnih fenomena koji još uvijek žive na Medvednici. Jel? Jer Medvednica je vrlo rijetka situacija da mi imamo zapravo zaštićeno područje sa izuzetno velikom bioraznolikošću praktički na metar od našeg glavnog grada. Znači, to je i u nekakvim svjetskim okvirima jedan fenomen, i tu je zapravo nama bilo zanimljivo da onda te prirodne vrijednosti odaberemo ono što je najfascinantnije i da i s čim se ljudi mogu povezati, i da im kroz tu scenografiju i kroz različite i zaigrane pristupe, jer smo rekli prvenstveno da gradimo te prostore i za djecu, odnosno za te mlade ljude koji uče kroz igru. Znači, ne uči se kroz bubanje činjenica, ne uči se kroz nekakve pozicija moći, nego se ide iz toga da zapravo čovjek sam istražuje i da kroz različite izloške na neki način se povezuje sa stvarnim ljepotama i vrijednostima tog prostora. Čini mi se da ovaj koncept o kojemu pričaš, ne samo kad je riječ o Medvedgradu, nego i o drugim primjerima interpretacije baština, nosi u sebi dosta rizika, zbog toga što dosta odudara od klasičnog pristupa prezentacije baštine, koji, recimo, svi smo mi vidjeli u životu puno puta, bili smo u nekim muzejima, pa smo vidjeli mnoge eksponate koji se nalaze u staklenim nekim kutijama, zaštićeni su, ne može se ništa dodirnuti, eventualno se može pročitati što to čovjek gleda. Kad je riječ o interpretaciji baštine, dobiva se, rekla sam, taj jedan kompletan doživljaj, ulazi se u priču, dobiva se nešto više. Ali nosi li to sa sobom jedan rizik? Pa ja mislim da rizik je u svakom poslu da zapravo ne prijeti. Mislim, rizik da vas neće razumjeti. Da nas savršeno publika razumije, i zapravo najljepša nekakav odgovor na to što mi radimo su zadovoljni ljudi. Mislim, mi ipak nismo počeli jučer, napravili smo neke projekte s kojima je Hrvatska jako ponosna, i kad se god negdje treba nešto pokazati, onda se obično pokazuju i ti projekti. Prema tome, to nije nešto od jučer. Ono što je
važno da kao prvo, znači na čemu, to je ta neka etika pristupu tom našem poslu, a to je znači da je sve temeljeno na činjenicama. Da je sve temeljeno i valorizirano od stručnjaka koji se bave određenim područjima. Možete se misliti, mi smo sve humanističkog obrazovanja, bavili smo se prirodnom baštinom. Znači radili smo tu sa specijalistima koji samo u svom životu, na primjer, proučavaju gljive ili proučavaju orhideje. Ili, jel, dakle, to su ljudi koji su stvarno, tako je, koji su posvećeni da. Tome i takvi nam ljudi trebaju i od njih smo mi puno učile. Međutim, njihov znanstveni nekakav tezaurus, znači njihov način komuniciranje je jezik znanosti. A naši posjetitelji koji trebaju zavoljeti te naše bukove šume ili koji ih već vole, sad ih trebaju voliti još i više i te priče koje nam te šume pričaju ili životinje koje tu žive su zapravo nama na taj način bliže i imamo na neki i zato je interpretacija i svaki centar koji na takav jedan angažirajući, participativan način involvira posjetitelje je jedan veliki suradnik u očuvanju kulturne i prirodne baštine. Mi smo sada malo prošli kroz projekt Medvedgrad, međutim ima niz recentnih projekata u kojima muzej sudjeluju. Bilo mi je zanimljivo zapravo čitati o projektu koji se zove Svijet graševine. Svijet graševine je dakle prvi strateški akcijski plan razvoja jedne destinacije turizma vina. To radite u suradnji sa Požeško-slavonskom županijom. Znamo da je to županija koja je vinorodni kraj i domovina graševine, tako da tako je. Kažem. Kako je došlo do ta suradnja? U stvari, koja je ideja Svijeta graševine? Svijet graševine je isto tako jedan strateški plan je izrađen ove godine. Međutim, on je nekakav rezultat jednog isto tako procesa koji je trajao jedno 5-6 godina i to je dobro. Zato što je teško pisati strateški plan, ono što se kaže iz bijele plohe. Znači, sreća je bila ta da sam ja pozvana bila 2013. godine od strane Razvojne agencije Požeško-slavonske županije tada, koja je započela jedan projekt i zapravo su apsolutno krenuli od onoga što je najsnažnija priča za razvoj uopće turizma, a to je apsolutno Kutjevo sa svojom vinskom epopejom. I oni su tada već radili i sa institutom Ivo Pilar. Institut za turizam je radio ozbiljne studije o potencijalima razvoja turizma vina. Međutim, to su bile više znanstvene studije i istraživanja koja su bila fantastična, ali je onda u jednom trenutku zapravo to sve skupa trebalo na neki način staviti u okvir konkretnih mjesta gdje će bilo kakav posjetitelj moći saznati nešto više. I tada je već Požeško-slavonska županija i grad Kutjevo su imali neku ideju da naprave kuću graševine i tu sam ja onda bila pozvana da zapravo vidimo šta bismo s tim mogli. I oni su već tada imali ideju povezati područje cijele županije, jel, koja ima tri vinogorja. Jedno je Pakračko-Lipičko, Kutjevačko i Požeško-Pleterničko. I tako je zapravo nastala već tada jedan artikulirani program što oni žele napraviti i na koji način žele raditi. Tada smo mi napravili nekakve idejne koncepte za muzej graševine, odnosno kuću graševine. I bila je ideja da male kuće graševine budu integrirane u dva projekta, a to je muzej Bečarca u Pleternici, odnosno u obnovu Spahijskog podruma u Pakracu. Iz toga je nastao zapravo cijeli jedan sjajno uštiman i podešen, tako bih rekla, veliki projekt s kojim je Požeško-slavonska županija ušla u financiranje iz projekta Slavonija, Baranja, Srijem i oni zapravo iz tog nukleusa i iz tog posla koji smo tada napravili i to na neki način uskladili, su zapravo dobili evropska sredstva i krenuli u tako vrlo ambiciozne i zanimljive točke. To je sjajna mi se to čini priča, a pokazuje zapravo koliko široko može biti definirana sama baština, sam pojam baštine. Da to nisu samo, ne moraju biti, dakle, samo spomenici, samo neki zidovi, samo nešto nepomično, nego život sam po sebi. Apsolutno. I ono što smo mi napravili ove godine,
godine je izradili pravi strateški plan koji je apsolutno, znači to je strateški plan razvoja turizma Vina. Ja sam dobro izguglala i ne samo izguglala nego tražila da vidim da li su rađeni strateški planovi za razvoj turizma Vina baš u tom, pod tim nazivom, i nisam našla. Možda me neko ispravi, možda je neko i radio, ali stvarno nisam našla nigdje izvore. Međutim, ovo je shvaćena strategija zašto, kad ste me pitali, baština je. Zato što kad vi razvijate turizam vina, vino je izuzetno teritorijalno bremenit proizvod. I svi koji se bave vinom znaju da je teroar polazna točka specifičnosti nekog vina, jel, na nekom lokalitetu. A kulturni teroar, odnosno baštinski teroar, je ona dodana vrijednost koju zapravo svako vino u sebi nosi. I kad vi vidite koliko je zapravo to područje Požeško-slavonske županije puno fantastičnih vinskih priča, znači od toga da većina vinograda u Kutjevu je zapravo na gradinskim prapovijesnim naseljima, da mi zapravo pijemo vino koje nas podsjeća ili koje korijenski povezano s civilizacijama koje su ovdje živjele. Dakle, opet se priča jedna priča. 5-6 tisuća godina da. Prije. Ili kad znamo da su vina cisterciti donijeli, da je cistercitski vinski podrum još uvijek u Kutjevu najstariji u ovom dijelu Europe iz 1232. godine. Kada vrlo blizu, ja mislim da je to Požeško vinogorje, vi imate još uvijek ostatke bene diktinskih vinograda. Ili kada znadete da je obitelj Turković za Kutjevo i zapravo pokretanje te velike vinske priče u Kutjevu, zapravo apsolutno može biti pandan sa jednom obitelji Rothschilda, samo što je tijek naših prostora imao neki drugi smjer nego francuskih ili bordoških vina i te cijele jedne njihove velike vinske priče. Jel? Mi imamo takve fantastične priče i ta obitelj Turković je stvarno fascinantna jedna isto obiteljska epopeja. Znači, kad sve to skupa znamo, plus da tamo stvarno se danas proizvode fantastična vina, da vi tu imate takve vizionare vinske od gospodina Krauthakera, Enjingija, znači da ih sad ne nabrajam sve, Mihalja, jel, da su to sve ljudi koji su napravili čuda u smislu, ali i prije toga treba spomenuti Kutjevo DD koji je funkcioniralo i zapravo dignulo i educiralo jednu cijelu generaciju vinara, podrumara, vinogradara. Gospodin Ivan Jambrović je jedan od takvih. Znači, naša je zapravo tu ideja bila, mislim, ajmo to sve skupa reći svijetu, jel, i idemo od toga svega skupa stvoriti stvarno jednu vinsku regiju koja se može onda razvijati sljedećih 10 godina i stvarno onda stvoriti jednu priču koja će biti posebna. Da, a zapravo vizija je projekta da do 2030. što nije tako daleko od današnjeg dana, da pače, da to bude, da svijet graševine bude razvijena, omiljena i višestruko nagrađivana evropska vinska destinacija. Tako je. Postavili smo si takvu viziju zato što je to moguće. Velim, upravo to, zbog toga što ova strategija, kažem, je već na jednom plodnom tlu, već smo dobro zaorali, jel? Tako da ćemo stvoriti, i postoje 4 cilja koja će nas dovesti do ostvarenja te vizije. Prvi cilj je stvoriti stvarno dobre atrakcije. Znači, stvoriti mjesta slavljenja. S jedne strane će to biti kroz ove centre koji će interpretirati baštine lokalne specifičnosti kroz Muzej Bečarca, Kuću Graševine i Spahijski podrum. To je jedna razina. Međutim, tu će biti i Gretin park koji je nazvan po supruzi gospodina Turkovića, koja je između ostalog bila i prva hrvatska produkt dizajnerica, što se rijetko znade, a ona je ilustrirala taj poznati ampelografski atlas koji je danas po svim sveučilištima u svijetu jedna od temeljnih literatura. Pa smo onda jednoj ženi koja je predstavnica zapravo te velike vinske epopeje dali i park u Kutjevu. Biće tu, ono što je jako važno, bit će tu rada na tome da same vinarije dignu svoju reprezentativnost, da se vidi što njima treba. Jel? Jer mi se kroz ovu strategiju razvoja vinskog turizma ne bavimo njihovim problemima koje oni imaju s ove poljoprivredne strane. Jel? Jer vinski turizam je u tom smislu i zahtjevan. On jako puno
toga pokriva. On s jedne strane pokriva samu poljoprivredu, jel, jasno, proizvodnju. Da. Tako je, proizvodnju. S jedne strane pokriva regionalni razvoj, jer je to i dio nekakve šire priče, ruralni razvoj, ali i ovaj kulturni, jel, i gastronomski. Tako da nam je i cilj da se razviju atrakcije poput vinskih hotela, vinskih kampova i slično. Mm-hmm. Draga Dragana, evo prije nego što krenemo po nekim drugim projektima koji su potpisale muze, najprije ćemo se odmoriti uz kratak blok reklama. Drage moji, dragi moji, vidimo se za nekoliko minuta, kao što rekoh, nakon kratkog bloka reklama. Evo nas ponovno, nastavljamo s emisijom One nastupaju. Moja večerašnja gošća je Dragana Lucija Ratković-Ajdemir, interpretatorica baštine, utemeljiteljica tvrtke Muze, koja potpisuje više od 50 baštinskih projekata u Hrvatskoj. Sad smo prvi dio emisije, završili smo zapravo sa razgovorom o jednom projektu koji se tek razvija i 2030. godine do tad bi trebao biti na svom europskom, ne samo hrvatskom, vrhuncu. Dakle, Dragana, vratimo se svijetu Graševine i Požeško-slavonskoj županiji i tome što bi se zapravo sve sa tim projektom trebalo zaokružiti. Tako je, znači prvi ovaj cilj sam rekla da je razvoj atraktivnosti, znači da naprosto se diže razina atraktivnosti. S druge strane je vidljivost, znači da se radi dobro na vidljivosti kako na samoj lokalnoj razini, tako nacionalnoj i ovoj europskoj ili globalnoj vidljivosti destinacije turizma vina svijeta Graševine. Treće je obrazovani i povezani ljudi, solidarni ljudi. To znači da će se puno raditi na edukacijama. Jer i naši vinari zapravo, oni se bave prvenstveno proizvodnjom vina, a ovaj dio prezentacije, načina kako oni mogu ispričati svoje priče i kako mogu učiti između ostalog i o ekološkim aspektima. Znači, ipak kroz ovu strategiju su svi ovi zapravo nekakvi izazovi današnjega svijeta na neki način adresirani. I četvrto je održivo, znači da uopće vidimo na koji način smo dali odgovore, na koji način možemo biti održivi u tom poslu. Dobro, svijet Graševine, slavonska priča, dakle ona tek čeka svoju realizaciju. Međutim, mi ćemo sad skoknuti iz Slavonije u Istru. Tamo je realiziran jedan projekt, riječ je o Centru za posjetitelje Poklon. Nalazi se na Učki, planini Učki, i priča tu jednu priču o toj moćnoj planini, o tom prekrasnom podneblju, o ljudima ondje. Uz ovu priču ćemo također, imamo jedan video materijal, pa ćete, dragi moji i dragi moji, moći uživati u nekim kadrovima iz Centra za posjetitelje Poklon. A ti nam, Dragana, reci, evo, što je zapravo Učka dobila sa tim interpretacijskim centrom? Pa Učka je zapravo dobila konačno mjesto gdje se kao prvo posjetitelji parka prirode imaju gdje prijaviti. Jer park prirode zapravo nije imao nikakvu infrastrukturu i jako lijepi dio ovog projekta je da su djelatnici parka prirode dobili isto svoj dom i unutar tog zapravo te infrastrukture se nalazi i prostor gdje se zapravo dočekuje dobrodošlicom posjetitelje parka prirode. I tu je ta jedna isto tako vrlo atraktivna izložba koja priča priču o Učki, koja priča opet priču o jednom holističkom zapravo vrijednosti te planine i naravno o prirodi, o geologiji, o svim tim čudesima koje Učka ima za ispričati, ali i o Učkarima, odnosno o ljudima koji žive na Učki i Čičariji. Zanimljivo mi je to, kroz niz tvojih odgovora do sada provukli su se ljudi. Je. Bilo da je riječ o ljudima koji se bave nekom strukom, poput vinara, proizvođača, bilo da je riječ o ljudima koji žive u nekom ambijentu. I čini mi se da ti i Muze, tvoj tim, da se jako povezujete s ljudima na lokalitetu na koji dođete, da iskazujete veliko poštovanje, ljubav, čak i onako malo nekakav, kako bih rekla, distancirani respekt. Može li se uopće jedan baštinski projekt na jednom prostoru, na jednoj mikrolokaciji napraviti bez kemije sa prostorom i ljudima? Pa interpretacija baštine i projekt interpretacije baštine sigurno bi puno izgubio ako ne bi računao s ljudima koji su nositelji te baštine. I to vam je cijela jedna paradigma rada s baštinom se promijenila kada je 2003. godine napisana i prihvaćena konvencija UNESCO o nematerijalnoj baštini. A nematerijalna baština su znanja, umijeća,
obreti, svetkovine, sve ono što mi zapravo prenosimo s generacije na generaciju. I ko je onda tu objekt baštine? Ljudi. Čovjek. Znači, upravo i tu se paradigma promijenila, jel? I zapravo se kroz taj koncept, kao i kroz koncept duha mjesta, to vam je isto tako, u Quebecu je IKOM donio jednu važnu deklaraciju o duhu mjesta, gdje zapravo baština nisu zidovi. Baština nije samo nešto, neko nasljeđe u materijalnom obliku koje smo naslijedili, nego je zapravo način života ljudi s tom baštinom, svijest ljudi o toj, njihova vedrina, njihov smijeh kada hodaju nekim ulicama, nešto što proizvode, nešto što rade. Jel? Tako da su ta dva aspekta, nematerijalne baštine i tog koncepta duha mjesta, promijenili razumijevanje kako da radimo s bilo kojim oblikom baštine. Jel? Pa tako, posebno u prirodnom, recimo, konceptu. Često puta mi mislimo da su zapravo te zaštićena područja prirodne baštine, da je to Bogom dano. Da je to, aha, tak je, kad je, bilo kako se planeta stvorila, nije. Znači, čovjek je kreirao zapravo cijeli taj kraj. Učki su jedna od najvrijednijih staništa, su livade, pašnjaci. Znači, to je nastalo zbog načina života. Ljudi su imali potrebu. Da, upravo da. Tako. Tako će te isto lokaliteti gdje su, ne znam, gdje su određene endemske vrste i tako dalje, su često puta povezani upravo sa životom. Čak Kornati nisu bili takvi kakvi su sada. Znači, oni su također nastali djelovanjem čovjeka. Tako da je čovjek se ne smije isključiti iz tih procesa nikada, i da pače smatram da upravo ovakvi projekti ljudima daju tu jednu samosvijest i nekakvo ono što se kaže suvlasništvo nad baštinom, jer to je sve naše. Mislim, mi smo svi baštinici te baštine. Jedan projekt, vrlo mi je zanimljivo zapravo kako je kod muza opisan. Riječ je o projektu Terra Panonica, nalazi se u Pleternici. Imat ćemo tu isto nekoliko fotografija i tamo piše ovako: znate li da je između Psunja, Papuka i Krndije gora nadomak Pleternice nekad brazdao najstariji i najveći sisavac Skit? Zelena Slavonija nekad je bila modro more, a u Skita ondje je znao zaplivati i mega veliki morski pas. Dakle, svi mi znamo, učili smo u školi, jel tako, u nižim razredima osnovne škole, da je nekada u Panoniji, dakle u Slavoniji, bilo more, tamo gdje su sada njive, livade i Pokoja gora. Koliko zapravo taj interpretacijski ulaz u takve priče privlači ljude? Koliko im otkriva ili čini pristupačnim ono o čemu su možda nekad davno učili u školi? Upravo ste tu, i lijepo je da ste išli sa ovim interpretacijskim tekstom, jer pristup interpretaciji u nekoj izložbi gdje vi koristite tekst, on je statičan. Znači, jedno je kad imate nekog interpretatora vodiča, pa on s vama pa se razvija diskusija, pa je to jedna živa, ali ovo je zapravo jedna mrtav medij kad vi imate neki tekst. I sigurna sam da smo se svi puno puta suočili da smo posjećivali neka mjesta gdje su bili takvi tekstovi koji su nas toliko bombardirali sa činjenicama, koji zapravo nisu se obraćali nama i nekakvim našim iskustvima, nego su samo verglali nešto svoje, to ja tako volim reći, jel? Gdje se onda više ne povežeš. Ja recimo često puta takav zamor imam da više ne čitam, jer jednostavno je taj tekst toliko ono, više je napisan kao za knjigu, a ja knjige volim čitati, ali onda znam da čitam knjigu, nego za jedan takav prozor. Zato su ti tekstovi i načini kako zapravo od teksta preko korištenja ilustracija, znači različitih medija, pa čak i VR-a ili ovih virtualnih stvarnosti i naočala, zapravo pomaže da čovjek ne samo kaže umom i činjenicama nešto, nego da kao da se osvjedočio da je on imao neki svoj doživljaj. Dakle, upravo taj moment doživljaja u takvom nekom prostoru čini njega povezanim sa tim fenomenom baštine. Jel? I onda nastaje to poštovanje. Onda nastaje to ono, upoznao sam, ne znam, daždevnjaka, sreo sam ga tamo. Da, pazit ću na njega kad kita. Ga vidim. Vidjela sam kita. Ili imat ću
imat ću stvarno jedno poštovanje prema toj našoj planeti koja se mijenja, čije slojeve stvarno možemo poznavati. I to je ono da kod djece posebno probudimo tu jednu iskru znatiželje, tu iskru istraživanja, da ih inspiriramo da jednog dana budu ljudi koji će se baviti, možda stvarno profesionalno istraživati takve stvari. I tu nam je zapravo uvijek misao u svim tim našim projektima, mi se obraćamo tim generacijama. Znači, mi se obraćamo generacijama djece čija je pažnja danas izuzetno raspršena na sve moguće načine, i takvim kreiranjem takvih prostora gdje će oni biti zaigrani, ali će sadržaj koji će, s kojim će se susresti biti zapravo imati supstancijalnost. Biti će... Da, zapravo će neopazice učiti. Tako je. Da. I to je to neformalno učenje koje zapravo interpretacija je ono, postoji. Jel? Kao evo, još jedan projekt Muza nalazi se u Međimurju. Za njega također imamo video. Dakle, zove se Med dvemi vodami. Interpretacijski centar nalazi se u mjestu Križovcu i posjetiteljima približava Međimurje, dakle taj prostor između dviju rijeka, Mure i Drave, između kojih teče život stoljećima. Tako je. I zapravo ljudi koji ondje dođu mogu vidjeti kroz različite senzacije, različite izložbe, mogu vidjeti i osjetiti taj život. Tako je, tako je. Tu nam je baš bila ideja tada da dovedemo rijeke u taj prostor. I da javnoj ustanovi Međimurska priroda, koji isto tako imaju tu sreću da i rade u tom prostoru i da imaju izložbu, da zapravo im pomognemo kroz tu izložbu, da im damo jedan stvarno atraktivan alat, da kad njima dolaze posjetitelji, da onda stvarno mogu doživjeti to i onda poslije kroz različite obilaske mogu se i osvjedočiti sa fenomenima izbliza. Jel? Ali je ta koreografija i ljepota i naravno taj sam naziv Med dvemi vodami, to je tak kak se Međimurci zovu svoj zavičaj. Tako da, je. Da. Mi živimo Med dvemi vodami. Tako je. Da. Inače su muze zapravo postale široj javnosti poznate i prepoznatljive po jednom projektu koji je, rekla bih sad, već ono evergreen. To je Ivanina kuća bajke u Ogulinu. Dakle, omaž Ivani Brlić Mažuranić, jedan centar koji je utemeljen na pričama iz davnine. To je sad već daleko vrijeme, možemo reći. Međutim, atraktivnost Ivanine kuće bajke s vremenom nije opala, a gradu Ogulinu je donijela jednu veliku, dodanu, važnu, razvojnu vrijednost. I čini mi se da taj projekt pokazuje koliko neke stvari možda uopće ne doživljavamo u razvojnom smislu, kao što su bajke. Da. Ne? A sve je to nešto, temelj na kojemu se može dalje izgrađivati život. I ovdje imamo neke fotografije, a evo ti nam malo ispričaj o Ivaninoj kući bajke, o tome što ti je to značilo. Pa je, Ivanina kuća bajke stvarno i cijeli taj projekt opet krenulo se od strategije razvoja kulturnog turizma koji je onda stvorio tu destinaciju zavičaja bajki. Je meni jedna od najdražih suradnji, možda i zato što je to bio jedan predivan spoj između gospođe Ankice Puškarić, koja je tada vodila turističku zajednicu i bila predsjednica županijske turističke zajednice, i mene osobno. Baš nekako se dogodilo neko dublje prepoznavanje i takva jedna sinkronija i razumijevanje, i to je u tim projektima jako važno. Apsolutno to možda nismo dotakle, ali zapravo... To je ta kemija zapravo. Da, i mi možemo puno napraviti i doprinijeti, ali kad se projekt radi stvarno s ljubavlju i angažmanom lokalnih ljudi, onda to daje opet jednu drugu auru. Znači, ima tu i razlika između od projekta do projekta i kako je naručeno i tak dalje. Oni u konačnici je najljepše da su oni dobri i zanimljivi našim posjetiteljima. Ali ovo je jedna posebna priča i mislim da je gospođa Puškarić je to jako lijepo vodila Ivaninu kuću bajke. Sad je sreća da Ivaninu kuću bajke vodi jedna sjajna mlada opet osoba, Tihana Turković, koja je ravnateljica jer je gospođa Puškarić u mirovini i koja stvarno radi fantastične stvari u Ivaninoj kući bajke. Tako da mi je drago posebno kod tog projekta, ne samo što je to prvi dječji muzej u Hrvatskoj,
I ne zaboravimo, kad je on nastao 2006. 2007. nije na benzinskim pumpama bilo onih stolića za djecu. Znači, mi uopće djecu nismo percipirali da žive s nama, a kao želimo i to nam je najveća društvena vrijednost, djeca uopće nisu percipirana da postoje, znači u ovim svakodnevnim nekim prostorima, tako da je ovo stvarno bio prvi prostor u našoj državi koji je napravljen da djeca su tu glavna i da je to za njih, jel? I to je predivno. Znači, dan danas postoji taj izložak gdje se upisuju doživljaji, jel? I to ja se svaki put zasuzim kad čitam koliko to zapravo djeci znači i koliko je to za Ogulin sjajno i kako je to sreća da to bodi, znači, nakon osnivačice i žene koja je to sve zapravo postavila, da to sad opet vodi jedna sjajna osoba koja će svojom mladom energijom sigurno nastaviti voditi taj projekt sjajno i dalje. Da, to zapravo pokazuje jedno višeslojno, dakle na puno razina, prožimanje onoga što smo mi kao generacije danas dobili u nasljeđe i na temelju čega možemo dalje razvijati te svoje gradove, neka mala ili velika mjesta, neke prostore. Tako vraćati je. Im život, poticati život. Tako je. A najvažnije je zapravo da kroz to nekakvo, ajmo to tako reći, rehabilitiranje. Jer gledajte, duh mjesta Ogulina, ja se sjećam stvarno, Ogulin nije baš izgledao kao najsretniji grad 2006. To je još uvijek bio jedan grad koji je puno toga je bilo i zapušteno i tako dalje. Takav jedan rival, nije to samo zbog Ivanine kuće bajke, tu je i otvoreni frankopanski hotel Frankopan, jel, što su otvorili baš lokalni poduzetnici. Jako puno nova knjižnica, fantastično uređen park kralja Tomislava. Znači, jako puno je taj grad onda radio, ali se tu dogodio taj jedan momentum gdje je upravo su te bajke dale tu čaroliju, jer se može obnoviti trg, može se obnoviti zgrada, može se napraviti neka nova infrastruktura, ali ta neka prepoznatljivost, jel, da je to zavičaj bajke i da tu djeca zapravo imaju kontakt sa bajkama iz cijelog svijeta, to je isto jako važan aspekt, jer nije samo Ivana je tu zapravo kao domaćica, jel, ali zapravo se tu stvarno priča i o bajci kao žanru i o cijelom tom svijetu. Dakle, opet i edukacija. Tako je. Da. I evropska dimenzija. Znači, to nam je uvijek važno da to bude jedan uvijek širi pogled na fenomen. Spomenula si malo prije Frankopane, hotel Frankopan u Ogulinu. Dakle, i muzeji imaju projekt Frankopan, odnosno putevima Frankopana. To je projekt, dakle, koji se radi u suradnji sa Primorsko-goranskom županijom. Imamo neke fotografije iz centra za posjetitelje u Crikvenici. U Kraljevici, ispričavam se. A zapravo je ideja da u svim tim centrima, kad jednom svi budu završeni, zapravo Frankopani iz te naše prošlosti pozdravljaju posjetitelje koji ondje dođu, upoznaju ih sa svojim načinom života, ispričaju im nešto o svojim životima. To je jedna super priča i to je zapravo Primorsko-goranska županija. To je jedan dobro zamišljen projekt radi toga što oni imaju i svi koji se bave zaštitom kulturnih dobara znaju da su stari gradovi najzahtjevniji i za održavanje i zapravo da taj smisao održavanja nekih bedema, zidina i tako dalje, a da zapravo tu nema onda nekog povrata, da tu treba naći jedan balans i nekakav smisao. I Primorsko-goranska županija, s obzirom da i u tom goranskom dijelu i primorskom i kvarnerskom dijelu ima puno ostavštine i da su Frankopani autentično obitelj sa Krka i da je to od tuda sve krenulo. Tako da su oni osmislili da zapravo ti svi lokaliteti budu i interpretirani i obilježeni. Kao prvo da postoje karte, znači da postoje nekakvi putovima se zove radi toga da se pozove čovjeka na putovanje i da ih istražuje međusobno, ali i da istovremeno u tim prostorima koji nisu imali nikakvu zapravo infrastrukturu za posjetitelje. A zašto se zove centar za posjetitelje? To je svugdje u svijetu termin. Zašto? Zato što on je namijenjen čovjeku koji je na putovanju. Znači kad posjećuje, da zapravo ta infrastruktura na nekom baštinskom lokalitetu vidi, on kaže dobro došao, jel? Znači da ima toalete, da ima mjesto
za sjesti, odpočinuti i onda da se tu može saznati neka priča. I tako su zapravo krenuli putovima Frankopana, oni su svi otvoreni, oni svi imaju te male punktove interpretacije gdje se pričaju priče. Naša neka vizija je bila da zapravo svaki od lokaliteta povežemo sa nekim vrijednostima koje smo mi naslijedili od Frankopana, a koje su i vrijednosti današnjice. Jel? Pa će Vinodolski zakonik biti zapravo nekakva vrijednost ljudskih prava, pa će neki lokaliteti gdje su Frankopanke bile jako važne biti i važne za žene, jel? Pa sakralne baštine, relikvije, relikvijarom. Znači ima nekih elemenata koji su zapravo uvijek su to vrijednosti koje mogu današnjeg čovjeka povezati sa tim zapravo davnim vremenima. Da. Spomenula si malo prije žene, tvoj tim u muzama čine žene. 6 sjajnih žena, muzeologinje, etnologinje, povjesničarke umjetnosti, sve ste tu u strukama koje pokrivaju sve ove projekte koje radite. A ti si inače prije 16 godina radila si dakle u državnoj službi, u kulturnom sektoru, odlučila si iskoračiti, baviti se kulturnim menadžmentom, baviti se interpretacijom baštine kao poduzetnica. Tako je. Kako je, jesi li kao poduzetnica ikada požalila za sigurnošću radnog mjesta u državnoj upravi? A drugo moje pitanje je vezano za taj ženski tim. Ima li neki razlog što su žene samo tu? Pa ono što se kaže nomen est omen, kad jednom nazovete firmu muze, da. Nekako ste si već, već ste si na neki način ovoga... Spolno se odredili. Odredili se u smislu ovoga zapošljavanja i kako ćete graditi, tako da ima nešto i u tome. I ja mislim da to nekako kad sam i davala ime svojoj tvrtki, da je to bila neka... valjda intuicija, nešto dublje iz mene je govorilo. U svakom slučaju ima jednako i žena i muškaraca u našem sektoru, tako da tu stvarno, i osim toga mi radimo sa širokom grupom ljudi i nekako su dizajneri, većina tamo je preteže muških, tako da na svim projektima postoji taj neki balans. Ali sigurno je jedna dimenzija koja meni s vremenom postaje sve značajnija, je to da tako, mi smo mali tim. I ta jedna ženska solidarnost, to su moje kolegice, su mlađe žene, to su sad i mlade mame, prolazimo trudnoće, prolazimo različite zapravo životne situacije koje su prirodne. I tu nekako žena ženi, razumijemo se, jeli? Da, i stvaramo jedan taj neki naš mali svijet podrške međusobne. Puno se radi, daleko od toga, i neki put zna biti hektično i zahtjevno, ali ta jedna solidarnost međusobna je stvarno nešto predivno. A ovo da li sam požalila, nisam. I znate one snove kad se neki put znate sanjati da idete ponovno u školu. Pa vam nije baš ugodno. E tako ja neki put znam sanjati da se vraćam, pa se onako malo ustrašena probudim. Da. Evo nas Dragana pri kraju naše emisije, još neke 2 minute, pa samo evo 2 pitanja pa ćemo kratko. Znači, ti si od 2020. godine certificirana trenerica interpretacije baštine od strane Interpret Europe. A u toj asocijaciji europskoj, dakle, si i članica nadzornog odbora. Zanima me, slijedi li Hrvatska ili ide li Hrvatska u korak sa nekim dobrim svjetskim praksama? To je jedno pitanje, a zadnje pitanje, postoje li neke priče koje želiš ispričati? Što se tiče ovog da li Hrvatska ide, da, imamo najviše članova Interpret Europe dolazi iz Hrvatske i to zahvaljujući turističkim vodičima koji su masovno završili tečaj interpretativnog vođenja ili interpretive guide kurs od Interpret Europe. Tako da ti apsolutno taj aspekt je sjajno pokriven. Možda je tu šteta da tu vrstu edukacije nemamo baš u onim, ajmo to tako reći, tradicijski baštinskim institucijama, ali se nadamo da hoćemo, zato što smo upravo razvili i program interpretacijskog planiranja kao i interpretacijskog pisanja. I mislimo da ćemo s time krenuti prema i tim, mislimo da tu možemo pomoći i nekim tradicionalnim ustanovama da usvoje takva znanja i da zapravo pomognu da
povezanost sa baštinom između običnih ljudi, njihovih posjetitelja, bude još zanimljiviji i doživljajniji. A što se tiče mojih priča, pa ne znam šta bih rekla na to, nemam neku posebnu. Ja se stvarno zaljubim u svaku priču koja nam dođe i najljepše je zapravo da očekivati šta će novo doći. Šta će nam novo doći na pladanj. Pa vjerojatno nešto lijepo, sigurna sam u to, s obzirom na sve ove projekte koje ste do sada radila u muzama. Hvala. Dragana, hvala puno na gostovanju večeras. Hvala evo što si nam ispričala sve te priče o različitim projektima kroz koje ste prošle. Ja vjerujem dakle, da muze čeka sjajna budućnost sa još puno, puno lijepih interpretacija. Hvala puno, Mladenka, na pozivu još jednom. Drage moje i dragi moji, bila je to još jedna emisija One nastupaju. S nama je večeras bila Dragana Lucija Ratković-Ajdemir, interpretatorica hrvatske baštine. Vjerujem da vam je bila zanimljivo slušati njezina iskustva. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti ovog tjedna i do sljedećeg tjedna. Doviđenja.